أشهد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Nafi prenosi od Hazreti Ibni Umar, koji je rekao da u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem mi smo imali običaje da govorimo da neki ljudi su kao iznad drugih ljudi. Mi smo govorili da je Hazreti Ebu Bekr najbolji, onda Hazreti Omer, pa onda Hazreti Osman radijallahu anhu. Ovo je hadis iz Buharija. Još jedan hadis iz Buharija se prenosi na sljedeći način. Nafil prenosi od Hazreti Ibn Umara radijallahu anhu da je rekao: bili smo prisutni u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nikoga nismo smatrali jednakim Hazreti Ebu Bekru i poslije njega Hazreti Omeru radijallahu anhu, poslije njega Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Onda nam je rečeno da ne trebamo to da radimo i da ne trebamo da smatramo nikoga kao većim iznad nekog drugog. Muhammed bin Hanefija prenosi u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu i da je on bio, kao Hazreti Osman, bio ubrojan u najbolje ljude, u najbolje sljedbenike poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže: pitao sam svog oca Hazreti Alija ko je poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao najvećeg stepena. On je rekao Ebu Bekr. Onda sam pitao ko je poslije njega. On je rekao Omer. Onda sam upitao ko je poslije njega. Rekao je Hazreti Osman. Onda sam rekao: o dragi moj oče, da li si ti poslije njega? On mi je odgovorio: ja sam običan čovjek među muslimanima. Vezu koju možemo da vidimo kakva je bila između poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Osmana radijallahu anhu. Jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odbio da klanja dženazu nekoj osobi koja je imala nešto protiv Hazreti Osmana radijallahu anhu. Detalji u vezi ovoga su zapisani na sljedeći način. Hazreti Džaber radijallahu anhu prenosi da jednom dženaza je bila i tijelo te osobe je doneseno ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu klanja dženazu, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to uradio. I neko je rekao kao: o Allahov poslaniče, mi nikada nismo bili svjedoci toga da ti ne klanjaš nekom dženazu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ova osoba je imala kao mržnju ili kivnost, tako nešto, kao zlobu protiv Hazreti Osmana radijallahu anhu. I zbog toga uzvišeni Allah prema njemu se ponaša na isti način.
u vezi pravednosti Hazreti Osmana radijallahu anhu i kako je on naredio da njegov brat bude kažnjen nakon što je dokazano da je on kriv. Postoji hadis koji prenosi Ubejdullah bin Adi. On prenosi Hazreti Misvar bin Mahrama bin Abdurrahman bin Asvad bin Javud su mi rekli, kao šta tebe zaustavlja da kažeš Hazreti Osmanu u vezi njegovog brata Velida? I on kaže, otišao sam kod Hazreti Osmana prije nego što je on otišao na namaz i rekao, ja imam neki zahtjev od tebe i ovo je nešto što će imati koristi za tebe. Hazreti Osman je rekao, o dobri čovječe, o dobri čovječe, da li je to Muammer tebi rekao? Ja vjerujem da je on to ti rekao. Onda je Hazreti Osman rekao, ja se utječem Allahu od tebe. Kad je ovo čuo, ta osoba koja je došla da vidi Hazreti Osmana je otišao i vratio se tim ljudima. Onda je Hazreti Osman otišao kod tog čovjeka i rekao, koji je savjet, koji si kao savjet imao koji će biti meni od koristi? Kao ova osoba koja je dolazila mu prije, i on kaže, ja sam mu rekao, uzvišeni Allah je poslao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa istinom i objavio mu je knjigu, to jeste časni Kur'an, i ti si također jedan od onih koji su prihvatili Allaha i njegovog poslanika, i ti si 2 puta se migrirao i ti si uvijek pomagao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ti si bio svjedok njegove prakse. Onda sam mu rekao, ljudi imaju dosta kao komentara u vezi Velida, to je bio brat od Hazreti Osmana. Onda je Hazreti Osman rekao, da li si ti bio u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ja sam odgovorio da nisam, ali njegovo znanje me je dostiglo ili učenje je dostiglo do mene, i ovo učenje poslanika kao došlo je i do neudate žene koja živi, inače koja izbjegava da izlazi iz svoje kuće. Onda je Hazreti Osman radijallahu anhu rekao da Allah je zaista poslao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa istinom, i ja sam također jedan od onih koji je prihvatio Allaha i njegovog poslanika, i ja vjerujem u sve ono što je donio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i učestvovao sam u 2 migracije kao što si ti rekao, i bio sam u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dao sam mu zakletvu, i tako mi Allaha nikada nisam bio neposlušan prema njemu, niti sam ga prevario, i Allah je učinio da on premine, i onda prema mom mišljenju poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr je osoba koja treba da se sluša poput njega, i ja sam ga slušao, bio sam mu poslušan. Također sam bio poslušan Hazreti Omeru radijallahu anhu, i poslije njega ja sam postao halifa. Da li ja onda nemam isto pravo kao dvojica prije mene halifa? Ja sam odgovorio mu da zaista imaš isto pravo. Onda mi on rekao, onda koje su te stvari koje trebam da budem informisan u vezi? Što se tiče u vezi Velida što si spomenuo, ako Bog da, on će da dobije kaznu koja je propisana za takva djela ili prekršaj koje je on učinio. Onda je pozvao Hazreti Alija i naredio da Hazreti Velid treba da bude
izbičovan i onda Hazreti Ali je naredio da treba da dobije 80 bičovanja. U komentaru ovog hadisa u Buhariju stoji da i u vezi Velida bin Ukba šta su ljudi govorili jeste da je on konzumirao alkohol i kao rezultat toga bio je kažnjen. Svjedoci su rekli da to nije bio sok od hurmi i to je zaista bilo kao bilo je alkohola u tome što je on pio. Isto to što su oni pili prije Islama u vrijeme džahilijeta. I Hazreti Osman nije gledao zato što je on njegov brat, u stvari zbog toga što je bio njegov brat, duplo mu je kaznu dao. Umjesto 40 bičovanja on je dobio 80. U drugom hadisu Ata bin Yazid prenosi od Hamrana, oslobođenog roba Hazreti Osmana radijallahu anhu. On kaže da je Hazreti Osman rekao da mu se donese neka posuda, onda je stavio svoje ruke unutra i oprao i 3 puta s vodom. Onda je izaprao svoja usta i očistio, izaprao svoj nos. Onda je oprao svoje lice i ruke do iza laktova 3 puta. Onda je potrao rukama po glavi i oprao je svoje noge do člankova 3 puta. Hazreti Osman je govorio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kogod uzme abdest kao ja i klanja 2 rekata na način da nema nikakvih distrakcija ili kao da mu nešto odvrati misli sa tog namaza, onda svi grijesi te osobe će biti oprošteni. Dodatni ezan koji se uči tokom petka je započet u toku vremena Hazreti Osmana radijallahu anhu. Detalji u vezi ovoga su sljedeći. Zuhri prenosi od Said bin Zaid da u toku vremena poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u vrijeme Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu prvi ezan se u toku džume učio kada imam sjedne na mimber. U vrijeme Hazreti Osmana radijallahu anhu, zato što se populacija muslimana povećala znatno više, naredio je da se još jedan ezan uči sa Zahra, to je neko mjesto na marketu u Medini. Ovo također se spominje u Fika Ahmedija u vezi ovog hadisa, da u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra i Omera radijallahu anhu, jedino jedan ezan se zvao i to u blizini mimbera. Učio se jedan ezan u blizini mimbera i uvijek se učio iznutra džamije. Posle vrijeme Osmana radijallahu anhu drugi ezan se počeo učiti sa Zahra, to je neka kao stijena. I Nimetul Bari, komentar od Sahih Buharija, ispod ovog hadisa je zabilježeno da spominjanje trećeg ezana je uključujući i kamet, kao u ovom hadisu je spomenuto. 2 ezana su učena. U hadisu koji sam ranije rekao, spomenuto je da je treći ezan učen sa mjesta Zahra. To jeste da je prvi i drugi ezan učen, ali tekbir je također kao nazvat ezanom. Tako na ovaj način 3 puta se ljudi zovu da klanjaju. Hadis u vezi klanjanja džume na dan Bajrama.
Abu Ubejd, oslobođeni rob Abu Azhara, kaže: na dan kurbanskog Bajrama klanjao je Bajram iza Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Omer je klanjao Bajram namaz i onda je održao hudbu i rekao je: o ljudi, zaista časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio da se posti na oba dva Bajrama. Prvi Bajram je poslije posta, a drugi Bajram je kada jedete meso od kurbana. Ebu Ubejd kaže da je također klanjao Bajram iza Hazreti Osmana radijallahu anhu. Bajram koji je bio u petak, Hazreti Osman je klanjao Bajram namaz i onda je održao hudbu i onda je rekao: o ljudi, danas je dan kad ste blagoslovljeni sa dva Bajrama i oni koji žive izvan Medine, ako mogu da sačekaju džumu, neka to urade. Ako god želi da se vrati kući, imaju moju dozvolu da odu. U komentaru Fik Ahmedija, za koje ja još nisam našao dokaze koji podržavaju to, u Fik Ahmedija je zabilježeno ako Bajram je na dan u petak, onda džuma ni podne namaz ne trebaju da se klanjaju. Ikindija se klanja u vrijeme ikindije. Također hadis od Ata bin Raba ima da jednom Bajram je bio u petak. Hazreti Abdullah bin Zubeir je rekao: zato što su dva Bajrama na isti dan, klanjat ćemo ih zajedno, to jeste džuma i Bajram namaz. I on je klanjao 2 rekata od oba dva namaza, Bajram i džume, prije podne i zbog toga nije se nijedan namaz klanjao do ikindije. Hazur kaže: više istraživanja treba se uložiti u vezi ovoga i kaže da je Hazreti Halifatul Mesih IV rahimullah također rekao isto, da se treba ovo ispitati dobro. I ja sam bio mišljenja da ne treba se klanjati, ako se ovo uradi ovako, da se ne treba klanjati onda ali pošto nismo našli ni jedan drugi hadis da ovo prenosi, onda moramo uraditi više istraživanja na ovu temu, jer ne nalazimo da je to bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nije klanjao podne namaz ako je Bajram na isti dan džume. Samo nalazimo ovaj hadis šta je Hazreti Abdullah bin Zubeir rekao i zbog toga nam je potrebno još istraživanja u vezi ovoga. Fika se ponovo pregleda i ja sam mišljenja da treba ovaj hadis da se dobro istraži i da li je ispravan i da li je da se podne na taj dan ne treba da klanja. Tačno je da džuma se ne mora klanjati, ali da se i podne namaz izostavi. Osim ovog hadisa koji sam naveo, nemamo drugih dokaza. Ne nalazimo znači ništa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi toga ili Hulefa i Rašidin, tako da treba se ovo da ispita. U vezi kupanja petkom, Hazreti Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi: Hazreti Omer bin Hatab je održao hudbu. Kada je Hazreti Osman bin Afan ušao, skrećući pažnju na njega, Hazreti Omer je rekao: šta je s ljudima, dolaze kasno poslije ezana. Hazreti Osman je rekao: o vođo vjernika, čim sam čuo ezan,
uzeo sam abdest i krenuo vamo. Hazreti Omer mu je rekao, ti si samo uzeo abdest, zar nisi čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da na petak se mora okupati? Ako naravno ima pristup vodi, onda je podmorajuće da se okupa. U vezi hadisa nekoliko ima koji su marfu, koje je rekao Hazreti Osman, ako uspoređujemo prema drugim ashabima. On je prenio u 146 hadisa, od tih 3 su uključena u Buhari i Muslim, oni su mutafak alejh, i sve cjelokupno 16 hadisa je u ovim prihvaćenim knjigama hadisa. Razlog tome je bio zato što je on bio vrlo oprezan da prenosi riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Govorio je to što ga je zaustavilo da prenosi hadise od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je smatrao da je njegovo pamćenje slabije od drugih ashaba. To ga je zaustavljalo, jer ako bi nešto prenio da ne prenese detaljno to prema prenošenju drugih ashaba, da njihovo ne bude više, na primjer, ispravnije, i zbog toga je bio vrlo oprezan u prenošenju hadisa. Hazreti Osman radijallahu anhu kaže da ja tvrdim kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod prenese nešto da sam ja rekao, a to nisam, i pripiše to meni, oni pripremaju mjesto u džehennemu zbog toga. I zbog ovoga bio je vrlo pažljiv da prenosi hadise. Abdurrahman bin Hatib prenosi da nisam vidio ni jednog ashaba koji je tako jasno govorio i objašnjavao, ali je bio vrlo oprezan da prenosi hadise. Humran bin Aban prenosi da je jednom Hazreti Osman bin Affan pitao da mu se donose voda da uzme abdest. Izaprao je usta i nos vodom, onda je oprao svoje lice 3 puta, oprao je svoje ruke 3 puta, onda je uradio mes preko glave do ramena. Onda se je nasmijao i pitao je ashabe, zar nećete upitati razlog zbog čega se smijem? Onda su ga upitali, o vođo vjernika, zašto si se nasmijao? Vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem na ovom istom mjestu kako je pitao da mu se voda donese, i onda je uzeo abdest i nasmijao se, pa je pitao ashabe, zar me nećete pitati zbog čega sam se nasmijao? Oni su rekli, o Allahov poslaniče, zašto si se nasmijao? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kada osoba traži vodu pa opere svoje lice, uzvišeni Allah oprosti sve grijehe njegovog lica. Onda kad operu svoje ruke, isto se desi. Isto kada urade mes glave. A slično je kad operu svoje noge. Halifetul Mesih kaže, ovaj hadis se trebao spomenuti ranije dok je spominjao u vezi abdesta, ali je spomenut ovdje. U vezi brakova Hazreti Osmana i njegove djece prenosi se da se ženio 8 puta i njegovi brakovi su se desili poslije njegovog prihvatanja islama. Imena njegovih supruga su i djece su sljedeća: Hazreti Rukeja, kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. S njom je imao Abdullah bin Osman. Poslije njene smrti Hazreti Osman je oženio Hazreti Ummi Kulsum radijallahu anha, i ona je bila kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Fahda bin Gazman, sestra Hazreti Ukba bin Gazman,
S njom je imao sina koji se zvao Abdullah, koji je bio poznat kao Abdullah bin Askad. Hazreti Ummi Amr bin Džundub Bastija. S njom je imao Amr, Khalid, Aban, Umar and Maryam. Hazreti Fatima bin Velid Mahzum. S njom je imao Velid, Said i Ummi Said. Hazret Ummul Bain bin Hunayna bin Hisan imao je sina s njom Abdul Mulk. Hazret Ramla bin Sheba bin Rabija s kojom je imao Aisha, Ummi Aban i Ummi Amr. Hazret Naila bint Farafsa, ona je bila prije kršćanka i primila islam prije braka i bila je vrlo pobožna muslimanka. S njom je Hazreti Osman imao kćerku koja se zvala Merijem i prema hadisima prenosi se da su imali sina koji se zvao Ambasa. Prema jednom hadisu, kada je Hazreti Osman bio ubijen, sljedeće 4 supruge su bile s njim: Hazreti Ramla, Naila, Hazreti Umul Banin i Hazreti Fahta. A prema jednom hadisu, kada je Hazreti Osmanova kuća bila okupirana, prenosi se da je razveo se od Hazreti Umul Banin. Hazreti Halifatul Mesih I radijallahu anhu, dok je objašnjavao u komentaru sure Nur piše, uzvišeni Allah kaže da jedan način nura jeste u tome da osoba može da raspozna između dobrog i lošeg, a duhovna svjetlost se nalazi u onim kućama gdje se uzvišeni Allah spominje od jutra do mraka, kao kuće male kuće od trgovaca koje će nekad da postanu ogromne. Hazreti Ebu Bekr Sedik radijallahu anhu je sakupio Kur'an u knjigu, onda je to bilo urađeno od i Hazreti Omer radijallahu anhu je isto uradio. Hazreti Osman radijallahu anhu je bio taj koji je Kur'an poslao u razna mjesta, a Hazreti Ali je to duhovnu moć Kur'ana je proširio i objasnio svijetu. Hazreti Halifatul Mesih I kaže da je mnogo u vezi Kur'ana naučio kroz Hazreti Alija radijallahu anhu. I također on kaže ovdje, Allah objavljuje da hilafet neće biti u Ensarijama, da će da ostane među muhadžirima, i također nam govori da će biti opozicija od muslimana i od nemuslimana. I ovo je također bilo u vrijeme Hazreti Ebu Bekra, jer neki ljudi nisu bili za da se hilafet započne. Uzvišeni Allah je objasnio, dao primjer za oba dvije grupe na sljedeći način. Jedna grupa koja smatra Miradž i pustinju kao vodu, dok drugi će da se pobune iako su kao pod velikim morem šerijeta. Hazreti Halifatul Mesih dalje govori da bit će da je isto kao kad gavrani jedu mrtvo tijelo. Halifa i Rašidin, na primjer Ebu Bekr, je također prošao kroz mnoge poteškoće. Armija od Usame bila je poslana i razne pobune se desile u zemlji. I Mekanlije su bili skoro da budu dio toga, ali vrlo mudra osoba je došla i rekla im da su oni bili zadnji koji su primili islam i sada će da budu prvi koji će napustiti islam. I onda su oni nisu postali dio toga, te armije. Hazreti Halifatul Mesih dalje govori, prva grupa koja je spomenuta nisu nikad dobili
nikakvu potporu ni u vremenu Ebu Bekra, Omera, Osmana, niti u vremenu Hazreti Alija radijallahu anhu. Ova grupa nikada nije bila uspješna. Druga grupa koja u ovom ajetu se spominje kao semina tajna, ta grupa je uvijek koja je bila uspješna. U Kur'anu se spominje ulaike humul muflihun. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ja znam zasigurno da niko ne može se nazivati istinskim muslimanom dok u sebi ne postigne kvalitete Hazreti Ebu Bekra, Omera, Osmana i Hazreti Alija radijallahu anhu na sve njih. Njihova srca su bila očišćena od ovog svijeta, ljubavi prema ovom svijetu, i oni su dali svoj cijeli život u službi uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže da podmorajući je da vjerujemo da je Hazreti Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali bili nosioci i ljudi koji su štitili vjeru. Jer za Islam Ebu Bekr je bio drugi dolazak Adama. Isto tako da nisu Hazreti Omer i Osman bili toliki iskreni, predani vjernici, za nama bi bilo teško da vjerujemo da je jedan ajet od uzvišenog gospodara objava. Obećan Mesija kaže: tako mi Boga, Allah dželešanhu je dao da Hazreti Ebu Bekr, Omer, Osman budu kao vrata Islama. Oni su bili ti koji su bili naprijed u svakoj armiji časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanika koji je bio najbolje Allahovo stvorenje. Onda osobe koje ne daju im njihov dostojanstveni status i koji ih ne cijene i ne poštuju, i oni koji govore loše o njima, ja se bojim da takvi ljudi će da dožive grozan kraj i postaće kompletno odvojeni od vjere. I njihova srca postaju tako tvrda i oni pozivaju na sebe kaznu od uzvišenog Allaha. I ja sam ovo primijetio, ljudi koji to rade, da je to prvi stepen koji naruši njihovu vezu sa Allahom dželešanuhu, koji je daravaoc blagoslova. Ti ljudi su jednostavno uskraćeni bilo kakvih blagoslova, milosti i mudrosti i shvatanja vjere, i ostavljeni su da samo uživaju ovo svjetske dobrote. Obećan Mesija dalje govori: koji je god progres se desio poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, desio se kroz ova tri ashaba, Hazreti Ebu Bekr, Omer i Osman radijallahu anhu. Dok je spominjao šija muslimane, obećani Mesija kaže: šta može se reći protiv vašeg ružnog govora u vezi ashaba? Vi samo izostavljate nekoliko od njih. Također vi ružno govorite o majkama vjernika, suprugama poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I također govorite da je dodatak, da Kur'an ima dodatak, i govorite da je ovaj Kur'an Hazreti Osmana, a ne od uzvišenog Allaha. Vi smatrate da je Islam kao napuštena zemlja koja je totalno suha i neplodna. To jeste kao da je ona prazna od pobožnih sluga Allahovih. Obećan Mesija kaže: poslije ovakvih prekršaja, onda kakvu vi čast posjedujete? Obećan Mesija kaže: Allah mi je podario detaljno znanje u vezi hilafeta, i kao svaki bilo koji učenjak, ja također mogu da u dubinu toga objasnim, a moj gospodar mi je objavio
da Sidik, Faruk i Usman, to jest Osman, da Allah bude zadovoljan sa njima svima, su bili pobožni vjernici koji su bili izabrani od uzvišenog Allaha i na njih je bila data posebna milost uzvišenog Allaha. Oni su ostavljali svoja rodna mjesta radi uzvišenog Allaha. Ušli su u svaku borbu. Nisu se ni ustručavali ogromnih vrućina u toku ljeta, niti hladnih noći svake zime. Oni su išli naprijed kao da su bili mladi ljudi. Niti su bili predani svojim vlastitim ljudima, niti drugim. I oni su odustali od svega samo radi zadovoljstva uzvišenog Allaha. Njihova djela su bila tako dobra i sve ovo nas usmjerava na njihovu dobrotu i dobrotu njihovih djela. Nemojte da se samo okrećete prema nekim hadisima ili zapisima koji su puni mržnje i koji su toliko loši za vas. Mnogi ti zapisi su tako loši, koji pozivaju na zlo i lažni kao vjetar koji puše i kada se svjetlica s neba pojavi i ljudi misle da će da bude kiša, a to ne bude. Bojte se Allaha i nemojte da pratite takve zapise. Ovo završava moj govor u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu i sljedeći ja ću da govorim na sljedećoj hudbi u vezi Omera radijallahu anhu. Al-Islam je pripremio novu stranicu za pretragu časnog Kur'ana, časnikuran.io. Ovo je odvojena stranica od Al-Islam stranice i tu možete pretragu da vršite na arapskom, urdu i engleskom jeziku i možete tu da vidite prijevod od Ahmedi muslimana, također ne Ahmedi muslimana imaju usporeda prijevoda, također razni članci u vezi tih ajeta iz Kur'ana možete da nađete i također nastavlja se rad da se ova web stranica da bude još bolja i svi komentari i istrage u vezi kontenta Kur'ana su na njoj. I ovo će da bude spremno do Jalsa Salane 2021. u Velikoj Britaniji, ako Bog da. Osim ovoga također na Al-Islam imate aplikaciju modernu na kojoj možete da čitate, da slušate Kur'an. Osim engleskog komentara ima i tefsir i razni indeksi na razne teme. Da uzvišeni Allah podari da ovo bude način da u cijelom svijetu služi za širenje prelijepe poruke časnog Kur'ana i da članovi džamata također ukoriste se od ovoga. Također želim da vas zamolim da se molite za Ahmedi muslimane u Pakistanu, da im Allah olakša i popravi njihovo stanje. Također da uzvišeni Allah podari strpljenje i sabor Ahmedi muslimanima u Alžiru i popravi njihovo stanje kroz koje prolaze trenutno. Sada ću da spomenem neke detalje od umrlih i klanjat ću njihovu dženazu u odsustvu. Hazur kaže, ja dobivam mnogo zahtjeva za ovo i vrlo je teško da sad pročitam sve detalje o umrlim, zato ću ukratko da spomenem. I tako spomenut ću nekoliko njih, ali ostalima neću spominjati ime. Da uzvišeni Allah
podari milost i oprost svima njima. U svakom slučaju one koje ću spomenuti sada slijede detalji o njima. Prvi je Muhammad Sadiq Durga Rampuri Sahib iz Bangladeša. Preminuo je 14. novembra 2020. u 75. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Služio je na mnogim odborima, ali najduže u odboru Vakfenau i redovno je putovao daleko da bi održavao predavanja za Vakfenau i za njihove roditelje također. Bio je Musi, iza sebe ostavlja suprugu, 3 sina i 1 kćerku. Sljedeći je Muhtara Bibi Sahiba iz Rabve. Ona je punica od Naim Bajwa Sahib koji je direktor džamija u Burkina Faso. Preminula je 16. januara. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. I nekoliko trenutaka prije njene smrti, kada je došla sebi, pitala je sina za njene narukvice gdje su joj i odmah mu je rekla da ode da ih proda. Bile su oko 350.000 rupija i rekla je da to da predsjedniku tako da on može da kupi satelitsku antenu. 1995. godine 2 njenih sinova su umrli u saobraćajnoj nesreći u Njemačkoj. Ona je ovo podnijela sa velikim saborom. Nikada nije govorila o njihovoj nesreći, niti da se na način da se žali u vezi toga. Bila je Musija i ostavlja iza sebe sina, supruga, sina i 3 kćerke. 4 kćerke ostavlja iza sebe, 3 su u Londonu, a 1 u Burkina Faso. Sljedeća dženaza je Manzur Ahmed Shahad Sahib. Preminuo je 17. januara u 82. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njegov otac je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama i kada je obećani Mesija putovao u Džejlam radi suda, on je bio s njim. Shahad Sahib se preselio u Karači 1963. godine. On je služio kao kaid u Hodam al-Ahmedija i imao je kao to je rad izvršavao vrlo dobro. Onda je služio kao lokalni predsjednik 1994. On je bio u toj grupi koja je dočekala Halifatul Mesih IV. Rahimullah i također je bio sve uz njega dok se on nije vratio. Preselio se u London 2010. i on je bio volonter u homeopatskoj klinici u Beitul Fatuh. Sljedeća dženaza je od Hamida Ahtar Sahiba koja je preminula 19. januara. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Imala je veliku ljubav prema hilafetu i također je savjetovala svoju djecu da osnuju vezu s hilafetom. Regularna je bila u klanjanju namaza i tahadžud namaza. Obratila je veliku pažnju da uči Kur'an i također da podučava druge njemu. Obavila je umru. Ona je bila Musija i iza sebe ostavlja 5 sinova i 2 kćerke. Mnogi iz njenog potomstva su dali život da služe džamat. Sljedeća dženaza je cijenjenom Nasir Peter Lutzin Sahib. On je Njemac Ahmedi. Preminuo je 20. januara. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njegova kćerka piše: jednog dana 1983. godine moji roditelji su prošli pored centralnog Ahmedi centra u Hanoveru. Tu je stajao neki čovjek i imao je sto sa nekim knjigama na njemu. U stvari bile su 2 mladića kod tog stola sa knjigama.
Oni su se upoznali s njima i bilo im je rečeno da su ovo omladina iz Ahmedija muslimanske zajednice i tako pitali su i neka pitanja i uzeli su neke knjige od njih. Kad su pročitali te knjige, oni su opet pozvali ovu dvojicu i opet su se sastali s njima. Ovi Ahmedi muslimanci su ih pozvali na večeru. Ona dalje piše, tada je bio mjesec Ramazan, oni su ih pozvali na iftar i moji roditelji su otišli kod njih. On kaže da su ovi Ahmedi, zato što nisu imali gdje da sjede, stavili su novine na pod i postavili su hranu za njih. Ona kaže, mojim roditeljima se hrana svidjela mnogo, ali više taj jednostavni život i način na koji su ovi ljudi se ponašali. Ona kaže, poslije te noći često su se podsjećivali. Ona kaže, poslije nekog istraživanja 1984. godine moji roditelji su prihvatili Ahmedijat. Tada je bio Bajram i cijenjeni Nasir Saheb je otišao u Hamburg sa nekoliko lokalnih ljudi i tu su oni dali svoju zakletvu. Također jednom je održao govor na Jalsa Salani. Ona dalje piše, moja majka je imala posebnu vezu s religijom i njeno interesovanje da sazna koja je istinita religija dovelo je do Ahmedijata i onda uspostavila je tu živu vezu sa živim gospodarom i bila je svjedok prihvatanja dova mnogo puta i uzvišeni Allah je pokazao mnogo znakova. Ona dalje nastavlja, moja majka imala je problem s vidom u jednom oku. 1986. je prisustvovala na Jalsa Salani u Velikoj Britaniji i na jedan put njen vid se poboljšao. Do tada nije mogla ništa da vidi s tim okom i bila je u stanju da vidi malo s njenim okom tad. I tako ona dalje piše da jednostavno to je za nju predstavljalo veliko čudo da je malo providjela na to oko nakon 11 godina. Ovo je bilo potpuno radi molitvi i prisustvovanja na tom skupu i to je ona smatrala blagoslovima. Munir Ahmed Saheb, misionar iz Njemačke, piše, kad se Lican Saheb prihvatio Ahmedijat, mi smo govorili da je ovo jedina njemačka porodica. Bio je vrlo iskren i nije puno volio da priča. Jednom na skupu je govorio u vezi lijepog učenja islama i jedan Njemac koji je imao 70 godina došao mi je poslije tog sastanka i rekao da znanje koje je naučio u vezi islama tog dana nikada to nije prije čuo, da uzvišeni Allah podari oprost i milost na njega i drži njegovu djecu uz Ahmedijat. Sljedeća dženaza je od Razija Tanvir Saheba iz Kanade. Ona je bila supruga od Khalid Tanvir Saheb koji je bio misionar i direktor džamije Ahmedija u Rabvi. Preminula je u Kanadi 27. januara u 58. godini. Bolovala je od raka. Sljedeća dženaza je od Mian Manzur Ahmed Ghalib Saheb iz Sargode. Preminuo je 7. februara Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. 1955. njegov stariji brat je prihvatio Ahmedijat. On bi išao sa svojim starijim bratom u Rabu i onda poslije toga i on je prihvatio Ahmedijat. Njegov sin Bashir Ahmed Saheb koji živi u Belgiji kaže, imao je veliku ljubav prema hilafetu
i što se tiče poslušnosti prema hilafetu nikada nije mu ništa promaklo u tome. Uvijek bi implementirao tačno ono što halifa naredi. Služio je u raznim odborima u džamatu. Safir Ahmed, njegov unuk, je misionar i trenutno radi u uredu privatnog sekretara. Da uzvišeni Allah mu podari milost i oprost. Sljedeća dženaza je od Mubashira Hamid Adani sahiba, supruga od Hanid Ahmed Adani sahib iz Jemena, majka od Muhammed Anwar sahib, on je volonter u MTA, i punica je Munir Odeh sahibu koji je također direktor MTA. Preminula je 14. februara u 69. godini, na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hadži Mijadin Halvi sahib je bio njen djed, ashab obećanog Mesije, i ona je također služila u MTA. Sljedeća dženaza je od Nurus Sabah Zafar sahiba. Njen suprug je misionar u Keniji. Preminula je u 62. godini 25. marta. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Sejd Mulana sahib, misionar, je bio njen otac. Ona je bila njegova najmlađa kćerka. Njen suprug piše: hvala uzvišenom Allahu, redovno je klanjala namaze, redovno je se klanjala tahadžud namaz, učila Kur'an. Uvijek je savjetovala svoju djecu da služe vjeru i da ostanu povezani s hilafetom. Hvala Allahu, bila je musija i uvijek bi učestvovala u svim finansijskim projektima. Allah joj je podario vrlo drago srce što se tiče gostoprimstva. On dalje kaže: ja i ona smo 21 godinu u braku bili i u ovom braku ona je uvijek pokazivala predanost i ljubav. Dok je njen muž, kad je njen muž služio u Fidžiju, njegova prva supruga je poginula sa 2 djece. Ona je bila njegova druga supruga. Iz prvog braka je imao 2 kćerke koje je ona volila kao da su njene. Njegova kćerka kaže: kada je došla u naše živote, ona je jednostavno došla kao jedan prijatelj i kao jedna majka koja vas voli. Ona kaže: toliko nam je pružala ljubavi da jednostavno nismo osjetili nedostatak ljubavi naše majke. Ona je također rodila jednu kćerku, ali nikada nas nije razdvajala. Ona je imala toliko ljubavi prema Allahu i uvijek nas je savjetovala da ostanemo uz našu vjeru i hilafet. Uvijek nam je nas skretala na pažnju od rodbinskim vezama i kako je da uvijek se trebaju izmiriti rodbine, da uzvišeni Allah podari milost i oprost njoj. Sljedeća dženaza je sultanu Ali Rehan sahibu, otac od Muhammed Naim sahib, koji je misionar i on služi na centralnom arapskom uredu u Velikoj Britaniji. 26. marta je preminuo u 83. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kada je prihvatio Ahmedijat, oba dvojica, moj amidža i moj otac, su uvijek prolazili kroz mnoge poteškoće i priječeno im je smrću, ali uzvišeni Allah ih je uvijek zaštitio. Ovi neki islamski učenjaci su dolazili u njihovo selo i pitali su te stanovnike zašto ih kao ne ubiju, ali u svakom slučaju uzvišeni Allah ih je uvijek zaštitio. Oni su uvijek ostali u dobrim odnosima sa svojom rodbinom koji nisu Ahmedi i sa komšijama. I za sebe imao je 2 sina i 6 kćeri, da mu Allah podari milost i oprost. A njegov sin nije bio u mogućnosti da prisustvuje njegovoj dženazi.
Sljedeća dženaza je Mulvi Gulam Kadir Saheb. On je dao svoj život u službi džamata i služio je u džamu u Kašmiru. Preminuo je 26. marta u 56. godini, na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko njegovog djeda. Hvala uzvišenom Allahu, 13 članova ove porodice služe džemat. 34 godine je služio kao misionar. Gdje god bi ga postavili da služi, on bi to izvršavao vrlo radosno, sa velikim predanjem i žarom u tom svojoj službi. Bio je vrlo spretan u govoru o religiji i volio je mnogo da govori o vjeri. Kad bi god prolazio kroz opoziciju, ostao bi vrlo strpljiv i jednostavno sve bi podnosio sa saburom i sa velikom hrabrošću. Iza sebe ostavlja suprugu, 3 sina i 2 kćerke. Njegov sin završava džamija Ahmedija u Kadijanu. Ovo mu je zadnja godina. Da uzvišeni Allah mu podari milost i oprost. Sljedeća dženaza je Mahmuda Begum Sahiba. Preminula je u 85. godini 1. aprila i na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njen djed je bio ashab obećanog Mesije, suprug derviš iz Kadijana. Kad bi god prolazila kroz poteškoće, uvijek bi to sa saborom izdržavala. I kad bi puno gladovali, ona nikada to niko ne bi vidio na njoj. Vrlo je redovna u svojim namazima, čak i pred smrt. To joj je bila kao velika briga da klanja namaze na vrijeme. Redovna u učenju Kur'ana i davanju sadake. Imala je veliku vezu s hilafetom i druge je također tome savjetovala. Bila je musija i iza sebe ostavlja 3 sina i 2 kćerke, da uzvišeni Allah joj oprosti i smiluje se. Sljedeća dženaza je od Halid Sadullah Misri Saheb iz Jordana. Preminuo je prije nekoliko dana, u 60 godina je imao. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je bio prvi Ahmedi u svojoj porodici. Bio je vrlo iskrena osoba, redovna u namazima, redovno je davao finansijske žrtvovanje. Bio je vrlo povezan sa zajednicom, vrlo gostoprimiv, dobar prijatelj. Bio je vrlo mirna osoba i nije volio mnogo da priča. Za njega riječ od halife vremena je bila vrlo kao najvažnije. Redovno je gledao MTA, posebno džumu, da mu uzvišeni Allah podari milost i oprost. Sljedeća dženaza je od Muhammed Munir Saheb iz Rabve. Preminuo je 1. aprila u 73. godini, na lillahi ve inna ilaihi rađiun. U 1972. godine je prihvatio Ahmedijat u vrijeme 3. halife, rahmullah. A ostatak njegove porodice nije Ahmedi i prošao je kroz mnoge poteškoće zbog toga, da bi ga oni odvratili od Ahmedijata. 2003. su mu rekli, ako ostavi Ahmedijat, toliko će mu dati novca da i bit će dovoljno i za njegovu svu djecu, ali on je ostao strpljiv i istrajan u Ahmedijatu. Njegova kćerka je udata za misionara koji u Islamabadu, ili za osobu koja je dao život u službi džamata, i u Islamabadu su u Londonu. Iza sebe ostavlja suprugu, sina, Tahir Vakar Saheb, koji je također dao život u službi džamata. Da uzvišeni Allah podari milost i oprost njemu. Bio je vrlo pobožna i iskrena osoba. Uvijek je imao osmijeh na svom licu i nikada ne bi mogli vidjeti ljutnju na njemu.
redovno je klanjao svoje namaze i redovno je davao čende. Njegov rođak kaže, moj otac ga je naučio da radi, jer njegovi neahmedi rodbina nisu se ophodili prema njemu dobro. On je radio u radnji mog oca. On je kao radio kod njih i onda je posle počeo da živi kod njih. On kaže da je on bio vrlo regularan, da ide u džamiju, da klanja namaze i to da sjedi u prvom safu. On je toliko razvio tu želju za propagiranjem vjere da je i njegova supruga išla s njim u razna sela oko Rabbe, da uzvišeni Allah podari milost i oprost na njega. Sljedeća dženaza je od Master Nazir Ahmad Sahib iz Rabbe. Preminuo je 4. aprila u 80. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. On je imao 15 godina kad je prihvatio Ahmedijat i dao je bejat 1914. ili 15. U vrijeme Halifatul Mesih II. I u snu je dobio uputu. Morao se preseliti na neko drugo mjesto zbog toga što je bila velika opozicija od nekih učitelja i njegov sin je bio ranjen od nekog drugog studenta u toj školi, zbog ga je nožem. Master Nazir Sahib je pokazao i tad istrajnost i sabur. Njegov sin je preživio napad, ali poslije zbog temperature preminuo je. Kada je spuštao tijelo svog sina u mezar, rekao je, moj sine, ja sam sretan što ti odlaziš na budući svijet sa biljegom istinitosti ove zajednice. Dok je služio u tom selu, nisu poslali tu misionara ni mualima zbog toga što je bio toliko aktivan da jednostavno nije bilo potrebe da u to selo se šalje misionar. On je izvršavao te dužnosti. Poslije je onda u Rabbu se preselio i nastavio je da služi. Kada je se penzionisao, onda je naučio također Tartilul Kur'an i također je onda počeo da daje i te časove i da uči druge. I on je uvijek se trudio da sva djeca znaju da uče Kur'an. Ako ne bi znali, onda bi on išao direktno u njihove kuće i podučavao ih da uče Kur'an. Redovan je bio da klanja tahadžud dok je bio još vrlo mlad. Kada je koronavirus se desio, bila je zabrana da se ide u džamiju, ali on je to nastavio u svojoj kući da redovno klanja namaze i džumu također. On je sanjao da će da premine kada bude imao 80 godina i eto, to je tako se taj san i ispunio. Ima 3 sina i izgleda još jednu kćerku. Njegova trojica sinova su dali svoj život u službi džamata. Jedan sin mu je ovdje u Islamabadu, jedan u Rabbi i treći je u Nigeriji misionar. Da uzvišeni Allah podari milost i oprost njemu i da uzvišeni Allah svim ovim spomenutim podari milost i oprost i sabor njihovim porodicama i da oni nastave da rade njihova dobra djela. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر